إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. Na samom početku volio bih se zahvaliti organizatoru koji mi je ukazao povjerenje i ukazao mi čast da danas budem s vama ovdje u ovom gradu, u ovoj državi, govorit ćemo ako Bog da o temi koja se tiče svakog nas. Također, volio bih se zahvaliti vama koji ste odvojili svoje vrijeme i došli da se zajedno podsjetimo na neke stvari koje su bitne za svakog od nas. Znanje se ne traži radi znanja. Znanje se traži radi rada po znanju. I to je ono finalni plod zbog kojeg se mi i okupljamo ili čitamo, kod kuće obrazujemo se, a to je da ono što naučimo primijenimo u svojim životima. Samo spoznavanje znanja bez primjene u životu je dokaz proti tebe, nije za tebe. Nekada davno ljudi nisu bili u mogućnosti da nauči. Nisu imali prilike. I možda su imali ispriku. Ali mi danas uđimo u vremenu u kojem su nam dostupne razno razne informacije i svakodnevno saznajemo nove stvari. Ono što je potrebno nama jeste da to nastojimo primijeniti u svojim životima. Mi nećemo uspjeti primijeniti sve. To je teško. Ali moramo imati želju i nastojanje da što više toga primijenimo u svojim životima. Jer to je cilj znanja. Cilj znanja jeste da pomoću tog znanja dođemo do ahireta. Nije cilj znanja da znamo što više hadisa, što više ajeta, što više izrijeka, što više pravila naše vjere. Ne, to nije cilj. Onaj insan koji to znanje koje je saznao ne upotrijebi, ne bude mu u službi da dođe do ahireta, on ništa postigao nije. Zato je neminovno da radimo na sebi. Zato ćemo govoriti o sebi. O sebi ćemo govoriti. Mi često govorimo o drugim ljudima, o raznim, da kažem, pojavama u društvu, a zanemarimo sebe. A mi smo najpreči sebi. Najpreči. I najviše moramo raditi na sebi. I naš gospodar u Kur'anu je na desetine mjesta opisao svoje robove. Opisao svoje robove. Mi kada čitamo Kur'an i Kerim, mi mora da čitamo Kur'an i Kerim na način da vidimo da li mi odgovaramo tom opisu. Ima li nas gdje u tom opisu? Kada Allah hvali određene ljude, ne samo poslanike, nego ljude, robove, općenito, da čovjek vjernik vidi ima li njega u svemu tome, ima li on ta svojstva pomoću koji Allah hvali te ljude. I onda vidiš koliko si ti vrijedan, vidiš gdje je tvoje mjesto, saznaš svoju realnost. Mi nekada sami sebi damo preveliku ocjenu. Svako dijete koje ide u školu, ja radim u školi, svako dijete koje ide u školu, kad god dobije lošu ocjenu, ko je kriv? Učitelj, škola, hodnik, vrijeme, svi su krivi, on nije kriv. Kad dobije peticu, on je zaslužio peticu, učio. To je tako kod djece. Nerealno je, neobjektivno, da dijete daje sam sebi ocjenu. Zamislite da dijete odgovara pred tablom i sam sebi upisali ocjenu od dnevnika. Uvijek pisao peticu. Jer ne možeš, teško je sam sebe ocijeniti. E mi smo pali
u tu zamku gdje sami sebe ocjenjujemo. Visok prosjek, visoke ocjene, odličan uspjeh, a realnost nije takva. Kad uzmeš nas, naš život, naše ponašanje, naš ahlak i to staviš na vagu Kur'ana i sunneta, da Allah sačuva. A vidiš da ista ta osoba ne samo da je zadovoljan sobom, nego promoviše sebe kao oličje Islama. Kako treba da izgleda jedan vjernik? Evo kao ja. Dok u istom ne kudi sve ostale mimo sebe. Ona je nevolja, ona je zalut, ona je žestok, ona je nije žestok, ona je popusti, ona je liberalna. Samo je on idealan kako treba da bude. Zato ne smijemo mi sebi dozvoliti da mi sebe ocjenjujemo. I uvijek moramo, iako ocjenjuje sebe, dati sebi lošu ocjenu. Zašto? Zato kad sebi daš dvicu, ti ćeš se truditi da budeš dobar učenik. A ako se daš peticu, ti ćeš sjest i reći to je to. Mnogi ljudi, neslužbeno, sebi su čekirali kartu za dženet. Mi od nas govorim, ne govorim ja o nekim tamo ljudima, od nas. To je kada vidiš ljudi, vidi kako su ljudi na polju, kakvo je društvo. Ja sam Allahov evlija čovječe. Kao što sam ja, nema toliko ljudi u gradu, ba. Umisli sebi. I onda ne radi. Ne radi. Što bi radio? Pazite, naš poslanik Arisana je tokom svog života desetine ashaba rekao da stanovnici dženeta. Sjedi na predavanju poslanika ili selam, tu ashabi, i upalo predavanja kada je poslanik selam, Ebu Bekr fil dženne, Omeru fil dženne, Osmanu fil dženne, Alijun fil dženne, Sa'id ibn Zaid fil dženne. Kaže im da su dženne, to oni živi, tu stoji. Zašto im je poslanik ili selam to govorio? Z jednog prostog razloga što je znao da ti ljudi neće prestati raditi. Neće to zaustaviti. Omer radijallahu anhu poslije smrti poslanika i selam kaže kada bi znao da jedan čovjek će samo džehennem ući od svih ljudi, bojao bi se da sam to ja. Ti čuo iz usta poslanika da si dženetlija. Pa zamisli da neko od nas kaže poslanik selam ti dženetlija. Ode na vrata i izašao rekao, braću, Allah vas pomogu, ja odo, trute se, ko radi, on će uspjeti, ja odo, ja sam uspio. Ne bi ga više nikad vidjeli. Dobio si od šanstva poslanika da dženetlija, što ću ja raditi s vama ovdje? Vi ste ljudi, da Allah zna, jeste dženemlije, šta ste? Odi ja kući, u penziju. Ali poslanik se za te ljude nije bojao. Dok kad je bio sa Ebu Hureretom, kaže poslanik kada se nama Ebu Hureretu, Ebu Hurere, ko kaže la ilaha illa Allah, uči ću dženet. Ebu Hurere kad čuo hadis, iz ljubav prema ljudima, kaže, Allah poslaniće, efe la u beširu nas, da ja obradujem ljude. Odo, samo kad je njega bila, među ljudi, kao ograda bila. Samo da preskočim ja ovdje reći ljudima. Ko kaže, la ilaha illa Allah, uči u dženet. Kaže, poslanik sa, nemoj, pa će se na to osloniti. I običan čovjek kad čuje takve riječi, shvatit će pogrešno. Shvatit će pogrešno. Prestat će radit. Ebu Hurere na samrti kaže da ne ode u hadis sa mnom, da ga i njega prenesim. I kaže ga. Ono što je nama, da kajem, bitno, poslanik nam pravi razliku među ljudi koji su svjesni svog mjesta i ljudi koji može da se zavede sa jednim ajetom, jednim hadisom, onaj koji pogrešno se protumači i onda prestane raditi. Naš gospodar Kur'an i Kerimu na desetine mjesta opisuje svoje pokorne robove. Mi ćemo danas navesti neka od svojstava tih ljudi, a vidimo gdje smo mi u svemu tome. Hajmo jedan dan da pričamo o sebi. Da govorimo o drugim ljudima. Da ne ocjenjujemo druge ljude. Da pričamo o sebi. Da vidimo gdje smo mi u opisu ovom koji naš gospodar govori. Uzet ćemo kao početnu tačku 63. ajet sure Al-Furqan.
gdje Allah kaže wa ibadur rahmani alladine yamshuna ala al-ard haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ibadur rahman, Allahovi robovi. Allahovi robovi, Allah ovdje pripisuje te ljude sebi. Robovi milostivog, kaže. Robovi milostivog. Biti rob Allaha je najveći stepen koji čovjek može na ovom svijetu dostići. Kada je ibadet u pitanju. Kad god bi naš gospodar htio da pohvali svog poslanika, nazvao bi ga robom. Kao najveću pohvalu njemu. Zato kaže Allah, subhanalladhi asra bi abdihi lejlan minel mesjidil haram ilel mesjidil aqsa. Neka je hvaljen onaj koji je svog roba noću prebacio iz Mekke, iz mesjidil harama u mesjidil aqsa. Svog roba. To je najveličanstveniji dan u životu poslanika, kada je selam bio. Isra i Mirač. Allah ga tada naziva robom. Kada je klanjao poslanika, kada je selam, pa mu Aisha kaže, Allah poslanik, što toliko klanjaš, noge ti otekle. Kaže, efela ekunu abden šekura, zar da ne budem zahvalan Allahov rob? Kada Allah hvali Nuh alaihi salam, kaže za njega da je zahvalni Allahov rob. Ta riječ rob, mnogi ljudi ne shvataju njenu vrijednost. Jer insan na ovom svijetu je tako stvoren da ako nije rob Allaha, robi nečemu drugom. Robi nečemu drugom. Do te mire da Allah u istoj suri, suri Furkan 43. majetu kaže, ara'ejte meni tehada ilahehu hevah. Vidiš li onoga koji je sebi za svog Boga svoje strasti uzeo? Robuje sam sebi čovjek. Sam svojim strastima robuje. Zato biti rob Allaha, rob milostivog, to je odlika. To su posebna skupina ljudi. Allah nas nije ostavio da mi lutamo, da kakvi su to ljudi. Koja su njihova svojstva? Sve nam pojasnio. Sve nam pojasnio. Ko su ti ljudi? Zato je bitno da znamo njihova svojstva, da vidimo gdje smo mi. Jer mi na ovim skupama, braćom, moramo dati prioritet sebi. Vi živite u teškim okolnostima. Evo, svaka 2-3 mjeseca se sastanete. Uvijek treba raditi na sebi. Prioritet na sebi raditi. Ne na nekim drugima. Ne izučavati neke druge sekte i šta. Na sebi raditi. Sebe graditi. Da vidimo šta Allah kaže o tim, da kažem, robovima svojim. Kaže, وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Prvo svojstvo njihovo koje Allah navodi, kaže, to su oni koji po zemlji mirno hodaju. Učenjaci kažu, hodaju kao bolesnici, ali nisu bolesnici. Ne hodaju oholo. Ne ponižavaju nikoga. Skrušeno, smireno, ponizno zemljom kroče. I to svojstvo svako od ljudi mora da osjeti kod tebe. Kad te vidi, da ne vidi da si ti ohol prema njemu. Da ga mrziš, da ga ne voliš, da osjeća od tebe negativnu energiju. Osjeća poniznost. Osjeća čovjeka koji je skroman, koji zemljom kroči, samo hajr od njega može biti. Ne da kad te čovjek vidi da se od tebe uplaši. To nešto nije u redu. Da osjeća mržnju. Neki ljudi iz kuće izađe, ode mrzit ljude. Kada vidiš, nikad nasmijan nije. Uvijek namrgođen, opasan, žestok. Kako su to svojstva? Gdje si to naučio? Svaki vjernik u osnovi je liječnik koji liječi svoje društvo i ljude oko sebe. Zamislite ljekara koji je u bolnici, je namrgođen, ljut, dođe bolesniku, bolite, ne boli ništa, možemo samo ti dirati. Samo ti, kako je stanje, ti bješ tam. Nepovjerenje u njega. Jer ohol, grub. Allah kaže, hodaju po zemlji heunen, skromno, ponizno. I ta poniznost Allah je često navodi u svojstvima vjernika. U 29. ajetu sure Feth kaže Allah Muhammedun Rasulullah. Muhammed je Allahu poslanik. Kaže Allah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Oni koji su sa njim su žestoki prema nevjernicima, samilosni međusobno.
Sami rosti među sobom. 54. maja sure Al-Ma'ide, Allah kaže, ja i ohaladina amenu, o vjernici, men jer tedde minkum andinihi, ko od vas napusti svoju vjeru, fasaufa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah će doći sa narodom koji on voli i on njega voli. Ovo je odlika. Lagano je voljeti nekoga, ali da budeš ti voljen, to je malo teže. Allah navodi, kaže, ediletin. Kaže, ponizni su, kaže. Ponizni, svojstvo tih ljudi je da su oni ponizni. I tu poniznost, tu skromnost, tu ljubav, milost, mora da osjeti svako u tvom okruženju. Kad izađeš iz kuće, da osjeća čovjeka, hajli insan, uvijek je nasmijan, vedar, poselami, pozdravi, ako može pomoć, pomogne. Znači, osjeća da ti si, da kaže, ne vidiš sebe, ne smatraš sebe boljim od njega. To je poenta. Ne smatraš sebe boljim ni od koga. Ako se osjećaš boljim od njega, to je pogrešno. Mi ne znamo ko je bolji. Opet se vraćamo da sebe podigao rejting. Zato ideš putem, hodaš, ohol. Davno sam vam govorio primjer, navešu ga ponovo. Čovjek pita Alima u Egiptu i kaže mu šejh, ja nekad noću klanjam čitavu noć. Do sabah namaza. Ne spavam. Klanjam sabah u džematu, sjedim, zikrim do izlaska zore. Izađe zora, izađe sunce, klanjam dva rekata duha namaza. I onda odem kući. Kaže, to je jedan dan mog života, jedna noć mog života. Druga noć mog života je, kaže, ponekad sam takav, kaže, da sabah ne klanjam u džematu. Sabah ne klanjam u džematu. Kaže, šejh, znaš šta je moj problem? Kaže, puno sam bolji vjerniku na drugi dan nego na prvi. Kako to, šejh? Meni dođe da ne klanjam, kaže. Dođe mi da ne klanjam sabah u džematu. Osjećam se veći mi iman kad sam takav, kaže. Zašto je takvo moje stanje? Kaže, odgovor je jednostavan. Ti, kaže, kad uradiš ono prvi dan što uradiš, to su veličanstvena djela. Šetan ti priđe pa ti kaže, ma šta si ti radio, ba čitavu noć klanjao, pa zikrio, pa duha namaz. Jednako god na putu vidiš, ti ga ponižavaš, omalovažavaš. Ti si, kaže, isto čovjek koji ima besplatne minute na telefonu. Zove bezveze ljude. Nešta radi, zove bezveze ljude po pola sata. Kaže, a kad čovjek ima zadnju onu marku, 20 fjeninga, čuva taj poziv. Kad ne klanjaš samo sabah u džematu, nemaš ti šta udjeliti. Ti ideš, gledaš da nikog ne diraš. U prvoj situaciji ideš put, neko te udari rukom. Šta se ba guraš, ti si to će spavao, ja to će klanjao ba. Šta se guraš? Nisi bio ne sabahu. Ti svoja djela vidiš ogromnim, da ponižavaš ljude. Dok insan koji uradi ta djela, sve jedno to djela bila namaza, posta, udjeljivanja, bilo čega, dave, bilo čega, treba uvijek da bude što skromniji. Jer on ne zna što je od ti djela primljeno. Ne zna. A on je se već upisao to da to je primljeno. Da to je iskreno Allah. Može tim postupcem pokvariti svoja djela. Jer Allah kaže poslaniku, alejhi selam, ja ejuhel muddathir, o pokriveni, kum fe enzir, ustani i opominj, wa rabbeke fe kebbir, svog gospodara veličaj, wa thijabeke fe tahir, svoju odeću očisti, wa ružze fehđur, kumira se kloni, kaže Allah njemu, wa la temnun te stekfir, i nemoj da prigovaraš da je to puno. Znači, ovo što si zadužen od dave i od ibadeta, nemoj da pričaš, da navodiš, kao ja sam uradio ovo, ja sam uradio ono, ja sam, kaže Allah, wa la temnun, temen, na arapskom prigovaranje. Allah navrao u Kur'anu, prime sadake, Dime se daki. Gdje Allah kaže u 263. majstore Bekare, قَوْلٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ مِنْ صَدَقَةٍ يَتْبَعُهَا اَذَا. Lijep govor i oprost je bolji od sadake poslije koje dolazi prigovor, poslije koje dolazi šteta. Znači, primjer, dođe ti miski na vrata, ne daš mu ništa, ti si odlučen, ne daš mu ništa. Kaže Allah, rijec mu lijepe riječi. Dođe sljedeće sedmice, bit će hajr. Drugi puta će biti, inša Allah, za tebe nešto. Da ti Allah olakša. Da ti Allah podari hajr na drugoj strani.
Znači, lijepe riječi mu reci. Da ti Allah oprosti, to znači ti ga oprosti. Kaže Allah, kaže, to je bolje kod Allaha od toga da mu daš 20 maraka i baciš mu u lice, na primjer. Nanio si mu štetu. Nanio si mu štetu. Neugodno je čovjeku da kažem, kad na takav način dobije sadaku. Kaže Allah, ovo prvo, da ne dajmo nešto davati, ali lijepe riječi bolje kod mene, negdje odvojiš, kogod ti da odvojiš, kogod odvojiš, ako je to na ružan način dato, kod Allaha to ne priznato. I da Allah kaže, ajte poslije. Kaže onaj, kao Allahu ganijun hamid, kaže, Allah je neovisan i hvaljen. Neovisan, ne treba njemu to tvoje pare. Zatim kaže, ja juhelladina amenu, o vjernici, la tubtilu sadaqatikum bil menni wal adha, nemojte svoje sadake kvariti prigovorom i nanošenjem štete. 2015. godine si nekom dao sadaku. 2019. ga vidiš. Kažeš mu, sjećaš se kad sam dao ni 20 maraka? Odoše 20 maraka. 4 godine su bile upisane, ti ih izbrisu. Ne smiješ prigovoriti čovjeku. Ne smije se miskin osjećati neugodno zbog toga što je dobio od tebe išta. Kad god mu direktno ili indirektno daš nekom sadaku i nešto trebaš prenijeti. Kaj, dao sam od toga pita da mu pomogne, ba, bit će mu neugodno. Znaš, to je indirektno, ti njemu prigovaraš da ti pomogne. Možda voliš, kažeš mu, imaš mi, kaže, nijem, Allah te nagradio, Allah te nagradio, da svaki hajr i bereketu i metku i ovo ode na drugu stranu. Nema ona, da osjećaš neugodnost, da osjećaš da ti je krivo. Ja mu pomogu, čekaj, neće da mu pomogne da stvari nešto iz kamiona. To je insan. Ode tvoj sadaka. Prigovaraš čovjeku. Allah kaže, nemojte batalit, on nije na rahmeti govora batalit, nemoj kvarit svoju sadaku prigovorom i nanošenjem štete ljudima. Bilo koji ibadet da uradiš i prigovoriš kao sadaka, on se kvari. On se kvari. Da sad tanjaš čitav noć i kažeš, Allahu dragi, upiši što tamo koliko sam ja klanio si noć. Ovo, nema ništa. Jezik, ode. Na sljedeće predavanje ćemo govoriti kako se čuvati dobra djela. Kako se čuvati dobra djela. To je vrlo bitna tema. Da trud ne ode džabi. Mi sad ćemo nastojati da govorimo o tome kako steći dobra djela. Šta treba da radimo da budemo od onih ljudi koje Allah voli. Od onih ljudi koji su Allahovi robovi. Šta treba da radimo? Evo, prvo svojstvo da čovjek skromno, ponizno, bez oholosti, hoda gradom. Hoda mjestom u kojem se nalazi. Dalje Allah kaže drugo svojstvo. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Kaže, kada im se džahili, mi ovu riječ strašno volimo, džahili, kada im se džahili obrate, oni kažu, mir neka je sa vama. Selam. Pazite, sad govorimo o nečemu što je nama bolna tačka, a to je ahlak, ponašanje, ophođenje prema drugome. Mi često sebi ohalalimo ogovaranje, ona, prenošenje tuđih riječi, omalovažavanje, ismijavanje, halal. Ne do Allah da tebi to neko uradi. Odmah isti taj brat citira ajete, hadise, izreke ashaba, izreke tabijina, izreke ulemi. Njegova čast je pogođena. To je haram. Ali on kad to radi drugim, ima opravdanje. Ne spada pod ogovaranje, on je novotar. Naće on sebi ispriku kako da ga okalja. Na ovom svijetu, kakav god da budeš, da si najboljeg ahlaka, imat ćeš ljude koji će te provocirati, koji će te napadati, koji će te svašta prigovoriti. Ne postoji insan na ovom svijetu koji je bio ahlaka kao Muhammed a.s., a čitate u Kur'anu što su mu govorili. Mi kad čitamo što su oni govorili poslaniku, to nama Allah kaže, robovi moji, koliko god vi dobro bili, taktični bili, ahlakli bili, bit će skupina ljudi koja će te uznemiravati. Mora postojati. Mora postojati. U 112. ajetu sure Ali Imran, Allah kaže: "Ukezalke dž'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin."
عدوا شياطين الإنس والجن وسوري وسوري وناي فركان من المجرمين أوبامو كجي onaj aduvan šijatina insi wal džinni, kaj svakom smo vjerovjesnom, kaže Allah, dali da ima neprijatelja od zločinaca. Svaki vjerovjesnik je imao neprijatelja, Allah ne kaže minel muđimin, od zločinaca, muđim je nazvan zločinac. Mora imati zana koji će ga uznemiravati. Mjeri ti tlak, pritisak, koliko si ti vjeri, koliko ti iman jak. Mora postati. A u suri nam u 112. majtala kaže svakom smo vjerovjesniku dali neprijatelja šetane od džina i ljudi. Kaže Allah juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel qawli gurura. Jedni drugima šetani džini objavljuju uljepšani govor da bi druge zaveli. To je saradnja njih šetana i džina protiv poslanika. Mora postojati. 2002. godine ja na hađi otišao jedan put u životu, 2002. godine dobio besplatan hađ i odem na hađ. I mene odrede za emira skupine. 16 ljudi, ja za nje odgovoram. Ja 16. Od mjesta gde smo krenuli do granice Kuvajt, Saudija ima 40 km. Skinuli me s vlasti. 40 km. Skinuli me s vlasti. Mi smo krenuli, ba tek se autobus zagrio. Ali ti si emir petorca Afganistanaca. Petorci Afrikanaca. Svi Afrikanci imaju veliku dozu osjeća rasizma kod sebe. Probudi se to kod njih. Zabar su svijednici. Čim nego vidiš mu bijelca po iz glavi, on sjeti Francuza, Engleza, da nam kaže, ja nisam Francuza, Lami, Englez, ništa ja s tobom nema. Ali on osjeća tu nekakvu dozu. A Afganistancu priča za sebe. Priča za sebe. Afganistancu ako nešto odluči, batal to ba. Pa ta, ne možeš promijeniti to. U nas, profesor dao nam fik hanefijske medresi. Kaže, otvorite knjigu hanefijskog fika ovako, otvori gdje hoćeš. Ti god otvoriš ti. Povadim hadise, kaže, s te dvije stranice koje si otvorio sebi. Mi smo to mjesec dva dana radili. A mi učenici medresi ne znamo ni naći hadise, to je nauka posebna, da nađeš hadis. Mi išli u biblioteku mjesecima, tamo nađeš jedan hadis, pa se pet dana roviš po knjigama. A to se nađe za 5 minuta, imaju knjige specijalno za to. I mi njemu donijeli naše rade, on uzeli rade, baci kod. Na to je trud mjesec, dva dana, poti čovjek. Profesore, ba... Ni ocjene nam nije dao, ništa. Kaže, ja znam, kaže, 9 zbirke hadisa na pamet. Ja na da ti meni traži gdje su hadisa, sad ti na škraba, Allah zna. Znaš, pojma nemaš. Pa profesor, šta je bila, kažem, poenta svega ovoga? Kaj poenta je da vas naučim da nije sve što u knjizi piše tačno. Ja ne mogu kaži s ovim Afganistancima, jem kaj hadis daif, svi učenjaci kad daif, kad nije daif. Pa jedak ti ga nađe da je sahih. Kad sam vidi da nema, pa da će sam priznat sebi da je po tom meselu krivu, da nije u pravu. Ja mu kad govorim da nema, ali on ne, ima. Hajde nađe ako imate. Pa da sam kad se preda, kaže, to je kaj poenta bila. Da otkrijete da postoji neke hadisi, mišljenja u mezhebu koja nisu vjerodostojna. Nije to Kur'an da nema greške. Mora biti da tako izučavaš vjeru. Ne da uzmiješ ovo kao Kur'an. Rekao, ali mi kraj priče. Možemo kritički kao učenik koji uči medresi, možemo kritički se osvrnuti na neke stvari. Ja sam vam kada o tebe govorio, ali vi ne prihvatate. Znači, inače su, da kažem, ljudi koji su fanatici mezhebski, on kaže, kamen u glavi imaju. Možeš ga nekako razbiti kaj taj kamen. To je to. Da insan dođe i sam otkrije. Kad smo na hađu bili, kad smo skinuli na granici, kažem ja, bilo još dva Bosanca i jedan Makedonac. Kažem ja tim Bosancima i Makedoncima, slušajte braću, nama Allah dao džabi hađu, ali posle ove ljude nam pokvare hađu. Naš hađ će inša Allah biti Kabul ako ne izvršimo njihove pritiske i provokacije. Oni bi se burili. Ovi ljudi su od sad krenuli. Mislim, mene zanima, od tebe, ti budi emir, ba. Ne, on neće budi emir. On će biti još emir da te zafrkava. Ne, on nije cilj da on budi emir. Ti mu daš, a ti budi arbit, običan insan. Ne, odgovornost je, ba, da u svaku restoran ti naručuješ. Samo jedan Pepsi pogrešno naručio, on napravi galamu. Ko je naručio Fanta, nije Pepsi? A frka, ba, ljudi na hađu, ba, hiljada ljudi, ba. Popi šta ima, ne. On traži, on ne može da nauči Pepsi. Ali namjerno sada neće Pepsi, hoće Fantu. Znači, problem.
I to je tako. Nađ ideš, evo ti iskušenje. Od žabe, sad ćete opop mozak. Ako se sačuvaš od njega, dobar si. Bićeš hađija. Sve što zaradiš ti se vaba, na njega će potrošiti. Ako se predaš njemu u borbi sa njim. Ne možeš pobijeti Afganistanca u inatu i tim stvarima. To su svjetski rekorderi u tom. To je nemoguće. Zato moraš biti pametan. Pusti te stvari, lagano idu i svojim putem. Osmijeh na lice i uživati u životu. Tako isto na ovom svijetu. Imaš ljudi oko sebe. Možeš čak u svojoj familiji, u svojom komšiluku, koji nema... Ja u svom selu dođem nekada ljudi. Kaže meni jedan rodica u selu. Kaže, de pitaj onu rođaka. Mi smo sve bližna familija. Što ne priča sa mnom? Ne znam ono što ne priča sa mnom. Kad je prije mjesec dana sve bio 10 godina, sve okej. Okay. Jedan dan čovjek na selam i ne okreće glavu od mene. Ne znam što je razlog. Ima, kažem, ja zamišljam da u selu, ljudi danas u selu, ustane u selu ujutro, ima ljudi koji mora imati neprijatelja. On nema smisla, žodan nema neprijatelja. On sebi misli neprijatelja. Nema, nikomu ništa nije uradio. Izađe u selu, gleda ako komšije, nikomu ništa nije uradio. A njemu fali neprijatelj. Kaj prije 5 godina mi je rekao, nisam mu halalio. I on se tad vratio, ono prije 5 godina što nekad njemu neko nešto rekao i naljuti se na insana. Ovo je ono, istana zaboravio to. Lista, ono, godinu, dvije unazad, ništa nije bilo, nisam mu ništa rekao. Vjeruj da naši ljudi selu tako radi. Svađe samo iz razloga što on živi u način da mora imati neprijatelja. Ako ne, nije, isto nije dozu onaj droge dovoljno. Mora se fiksira, ima neprijatelje svoje. Da se na njih skalji, da ih ogovara, da ih napada, da ih priča o njima lože. Mora imati neprijatelja. Mora. Zato je bitno da insan spozna da će imati uvijek takvih ljudi. Gdje god da živi on. Ima takvih koji te pipkaju, podbadaju, pričaju. Kaže Allah, kaže, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامَ. Kad im se takvi ljudi obrate, tu je sada ispit. Šta reći? Selam. Sve što naša braća pišu na Facebooku. Kad se neka rasprava pokrene. Jeste vidjeli kakve životinje spominu? Čitav zološki vrt izjedaju. Ako se ne složi s našim bratom, očekuju prvo domaće životinje. Pa onda idu divljač. Šetanom te učini. Kakav je to vokabular, Allahu ekber. Kaže, uvrijedio me. Tamam. Džahil ti rekao, ti kaže selam, osmijej i selam. Ja kao Allahov rob ne mogu te riječi izgovoriti. Meni moj gospodar kaže da govorim selam, ne da govorim imena životinja i da omalovažavam ljude i da na taj način svoja dobra djela trošim. Taj čovjek ti je došao sada provocirate, govori o tebi laži. Pogledajte naš poslanik, alejhi selam, saberite sebi kroz Kur'an šta su mu sve govorili. I saberite ove odgovore kroz Kur'an šta im je govorio. Nije ništa. Ništa. Zato što ništa od toga nije istina. A morate neko pobadati. Lud, pjesnik, sihrbaz, lažov. Danas kod nas, sve to. Plaćenik, izdajica. Ovako, ona, sve su to uvrede. Isti sistem. Samo što mi ne reagujemo kao što su reagovali poslanici, alejhimu selam. Niti reagujemo kao što reaguje Allahovi robovi, milostiv, robovi milostivog. Da dođemo, kažemo, selam. Ti to pričaš? Vidi, Allah kaže džahil. Džahil nije osoba, onaj, određena osoba. Džahil je osoba koja ne zna za Allah. Džahil je osoba koja kod sebe ima svojstva, ružna svojstva ponašanja, znači osoba koja u obhođenju prema drugim ljudima vrijeđa ljude, to Allah govori, on kaže, džahil, vrijeđa čovjeka, ti reci selam. Da on rekao lijepe riječi, ne bio džahil. Ne bio džahil. On ružne riječi koristi. Mi mora da se naviknemo da ti ljudi postoji i da mi reagujemo na njihove uvrede onako kako reaguje pravi vjernik. Također budi uvjeren da većina ljudi na internetu neće promijeniti svoje mišljenje. Neće promijeniti svoje mišljenje. Većina ljudi na internetu dođe,
sa već gotovim stavovima. S tenkom, parkira tenk, predstavi, kaže, ja umirem, ali neću promijeniti mišljenje. I naš brat ulazi sa njim u raspravu. Kakva rasprava? Nema od tog ništa. Nema od tog ništa. Nemoj se uopšte u to upuštati. Nego jednostavno, izbjegavaj to. I nauči se da koristiš, da ahlakom ljudima odgovaraš. Često imamo prigovore na ponašanje vjernika, praktičara. I ti prigovori stoje. I ti prigovori su djelimično istina. Jer sebi vjernik, praktičar često dozvoli kada ga neko uvrijedi, da on vrijeđa. A toliko ajeta i toliko hadisa o kojima se govori o tome da se na ružno uzvrati lijepi. Tebe će ljudi vrijeđati. To je neminovno. Ali se ti moraš naučiti postaviti i pravilno se prema ljudima obhoditi. I na taj način prezentirati svoju vjeru. Predstavljati svoju vjeru. Draga moja braćo, koga god da uvrijediš, zaboravi da ste poslušati. Zato Allah kaže ovdje, govorite ljudima lijepe riječi. Allah kaže u 80. majsuri Bekare, kulu li nasi husnen, govorite ljudima lijepe riječi. Govorite ljudima lijep govor. Onaj kome kažeš jednu ružnu riječ, zaboravi da mu poskažeš pet ajta, nećete poslušati. Jesi ga ti svojim ružnim postupkom udalio, on je tebi čuo sve i svašta, još ga ti uvrijedio. Ja sam vam prije govorio sa svojom rođenom djecom, na kojem imaš moć. Biraj riječi kad ga savjetuješ. Biraj riječi kad ga savjetuješ. Zato kad pogledaš u Kur'an i Kerimu, svi poslanici kad su obraćali svojim djeci, svojim roditeljima, bile su to probrane riječi u obraćanju. Sinčiću moj, babuka moj, jel čuješ savjet? Jusuf, ali sam četam, Jusuf kaže svom babi, ja ebeti, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Babuka moj. Dijete odgojeno ba. Zna se obratit. Zna se obratit. Iz poštovanja prema svom babi. Mi danas imamo dječko koji se ne znaju brat, doziva babu imenom. Stari. Ovako, onako. Ne znaju reći babuka moj, ne znaju reći babo. Kaže, ja sam bi sanjao takav san. Kaže njemu babo Jakub u 5. majetu, ja bu ne je, sinčiću moj. La taksus rujake ala ihvatike. Nemoj taj san pričat svoje braći. Vrlo bitno je da čovjeku pripremiš teren, mu kaže, polako, sinčiću moj, nemoj to radit. Mi često sa svojom djecom isto tako koristimo životinje. Sjedi hajvana jedan, nešto kaže. Ne, gotovo je. Ti kad čovjeka uvrijediš, zatvori se insan. Ko voli da mu neko kaže neke životinje, da kaže, e sad imam za tebe savjet. Kakav savjet? Najradije bi te zadavio. Zato što niko ne voli da bude ponižavan. Zato udavi, obhođenje prema ljudima, obaveza je birati lijepe riječi. Nije to tvoja dobra volja, nego obaveza. Da biramo lijepe riječi. Zato je nam bitno ovo ponašanje, pogotovo na društvenim mrežama. Draga vam, braću, nemojte svojim postupcima rušiti trud ljudi koji ulažu dane i noći, i mjesece i godine u dostavljanju Allaha i vjeri. Allaha im pripisuju svaki postupak ružan najčasnijim ljudima u našoj domovini. Jesu to učeniti šeha Safta? Jesu to učeniti šeha Alvedina? Jer tome ih uče. Iako nikada niko nije rekao da se tako ponaša. Ali ti se nalaziš u krugu ljudi i ti si ambasador tih ljudi, ti htio, ne htio. Možeš biti svjestan svojih postupaka. Posljedica svojih postupaka. Nemoj sebi govoriti, ja sad uradim, zanima šta će biti. Ne, možete zanima šta će biti. Možete zanima, svaki tvoj postupak, ako se odražava na nas, brate dragi, mora da vagaš. Ako sam na tebe se odvraća, to je tvoja stvar. Ali ako ti napraviš postupak u društvu i svi mi budemo okrivljeni u društvu i ispaštamo zbog toga i ti kažeš, mene to ne zanima. Mora te zanima. I ti nanio si štetu svima nama. Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, treće svojstvo, وَالَّذِينَ يَبِيْتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Kaže,
Oni koji provode noći pred gospodarom svojim na tlo padajući i stojeći. Činjeći seždu i kijam. Či klanjaju. Walladine je bitune. Oni koji svom gospodaru, radi svog gospodara, ne spavaju noći. Klanjajući. Treće svojstvo. Ono što ja hoću da kažem, kroz ova svojstva, svako od nas nek vaga sebe, ne gleda sebe, gdje smo mi u svemu tome. Da vidiš koliko si ti u ovoj skupini ljudi. Ovo je, da kažem, normalna skupina ljudi. Nisu to stepeni level poslanika. Ne, Allah odabrani robovi. Kao što Allah je nazvao robov milostivog. Kaže, to su oni koji noću ne spavaju zbog namaza. Klanjaju noću. Mi znamo da mi smatramo evlijom međusobno ono ko klanja pet vakata namaza u džami. Kakav noćni namaz ba? Noćni namaz je bilo 90 neke godine priča. Kao i post. Ramazan, postiš to dosta. Dobrovoljni post, malo ko posti. Tako isto namaz. Noći koje su namijenjene za spavanje, koje je Allah u Kur'anu na desetine mjesta govori, i kaže وَجَعَلْنَ لَيْلَ لِبَاسَ. Kaže, ja sam noć učinio da se u njoj ljudi smire, da se odmore. Tu noć, da koja nam je za odmor, ne odmara se. I on radi svog gospodara ustaje i klanja. Safwan, šejh imama Malika, rahimahullah, bi kaže noću, klanjao, kaže, faktički kada da za njega govori, ne spava noću čovjek. Ne spava noću da njega govorili. Kaže, ustane ujutro i kaže, učio dovu, kaže, gospodaru moj, ovo je trud koji je Safwan uspio da skupi. A ti kad najbolje znaš, kaže, šta je Safwan uradio. Svaku večer, ne jedan dan, svaku večer. Kaže, jedna porodica imala robkinju. Kupili se robkinju. Troje je bilo, majka i dva sina. I kaže, prvu trećinu noći klanja jedan sin. Probudi brata drugu trećinu noći, on klanja, trećinu noći klanja majka. Svaki voći, svaku večer. Ona robkinja je bila to gledala. I ušli, kaže, u financijsku krizu, prodaju robkinju. Mora prodati robkinju, prodaju je. Ode ona u drugu familiju, tamo ona je da živi sa njima. Kao niko ne klanja, kaže, ona je samo sabah, na sabah ustala. Ona je budi kao u noći, da ljudi kao namaz. Kao je sabah, kaže. A nije sabah, kao namaz. Kako se vi, je vi klanjate kada samo sabah klanjate? Kaže, ode ošao svojim prvi svojim, kaže, vi ste me prodali lošim ljudima. On samo kada je sabah klanja. Žena navikla živo u poroci jednoj, navikla da ljudi puno ibadete. On što drugu poroci, da niko ne ibadeti. Mi znamo koliko mi noću ibadetimo. Nećemo reći o namazom, bilo kojim ibadetom. Koliko noću zikrimo, koliko noću učimo Kur'an, koliko noću klanjamo, mi to znamo. Iako nama Allah kaže u Kur'anu, innel muttaqina fi džennatin wa uyun. Bogobojazni, kaže Allah, će biti u džennetima i u izvorima džennetskim. Ahidina ma atahum rabbuhum. Oni će uzeti ono što im njihov gospodar dao. Kaže Allah, innahum kanu qabla dalike muhsinin. Oni su prije toga bili dobročinitelji. Šta su radili? Kaže Allah, kanu qalile minel lejli ma jehđa'un. Malo su noću spavali. Wabil asharihum yastaghfirun prasko zorju. To je onaj sat vremena prije što zora izađe. Tad su, kaže, oni od mene istighfar tražili. Kaže, wa fi amwalihim haqqun lisa'il wal mahrum. U njihovom imetku su pravo imali onaj koji traži i onaj koji nema. Znaš pravo, dođe uzme čovjek, ne pitate. Tako pravilno, što imam ja, imaš i ti, nemoj pitat, dođe uzmi, idi. Ma pravo. To su njihova svojstva. Mislim, često, kada kaže Allah, innel mutekine fi džennati nojak, Allah o nama govori, da vidimo. Ono je svojstva, vidiš, ono, pocrveni ste, nemate nigdje. Nigdje te nema. Znaš, nije svojstvo. Allahova milost je ogromna. Ali ono što treba mi da radimo jeste da vidimo i da pokušamo da se okitimo ovim svojstvima kojima naš gospodar govori. Da čovjek kod sebe ima te ibadete kojima Allah hvali ove ljude,
Ovo su nalazi naši, kako je naše stanje. Mi se zavaravamo. Sami realno pogledamo svoje stanje. Sljedeće svojstvo valedina je bituna rabbihim suđedan wa qiyaman, oni koji provode noći pred gospodarom svojim, na tlo padajući i stojeći. Šta je to svojstvo? وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Oni koji govore gospodaru naš, poštedi nas patnje u džehennemu, jer patnja u njemu doista propast neminovna. Dova da ga Allah sačuva džehennemske patnje posle svih ovih ibadeta. Skromnost, skrušenost, lijep ahlak prema ljudima koje ne misle kao on. Lijep ahlak prema ljudima koje ne misle kao on. Noću klanja, ne spava. I da dovi Allaha, kaže Allahu dragi, sačuvaj me od džehennemske vatre. Nisi zaveo kao ja sam se sačuvao, ja sam uradio neke stvari. Ako se neću ja sačuvati džehennemske vatre, ko će se sačuvati džehennemske vatre? To sam ja sigurno. Čovi su s kafićima bili. Ne. Ali on sebi... vidi, nemoj sebe... u ženetu uvoditva. Uvijek ostavi opciju da bude ona optimalna opcija da odeš u džehennem. I traži od svog gospodara, kaže, oni traže od mene da i sačuvam džehennemske vatre. Je to propast. On se toga boji. Pored dijela koje imaju, on se boji džehennemske vatre. Mi dijela nemamo, ne bojimo se. To je razlika. Mi dijela nemamo. Mi smo miskini. Mi smo fukare. Mi smo 20 godina vijednici, ne znamo džuz amme. 20 godina vijednik ne može da sabah pobijedi. A mijenio bi umet. A ne može da skrivate da ustane. To je naše stanje. Loše ponašanje prema porodici, prema ženi, prema djeci, prema komšima, prema neistomišljenicima. Loš ahlak. Kur'an i Kerim. Mi govorimo ljudima, držite Kur'an i Kerim gore u peškirima, držimo ga i mi ba u peškirima. Da može Kur'an govoriti, da li bi bio sve protiv nas, protiv nas? U našim kućama. Da kaže, gospodar moj, ja svjedočim da ovaj je čovjek, tvoj Allahov rob, čitao mene koliko je mogao. Za koga bi Kur'an posvjedočio? A da ne govorim o tome, da razmišljamo o Kur'anu, da uskladimo svoj život sa propisima Kur'ana. Mi smo čak govorili ovdje na sjelu, kako kršćani ne poznaju što piše u Bibliji. Zar vi mislite da muslimani poznaju što piše u Kur'anu? Zar mislite da svi vjernici koji klanjaju namaz u džamiji znaju što piše u Kur'anu? Pa da napravimo anketu koliko je Bošnjaka pročitalo Kur'an i Kerim, kakav bi rezultati bili? Katastrofa. Mi ne znamo što piše u Kur'anu i Kerimu. Kako ćemo uskladiti svoj život sa Kur'anom kad ne znamo što piše u njemu? Mnogi ljudi napadaju Kur'an i Kerim, nikad ga pročitali nisu ba. Predrasude. Nema hrabrost da pročita pa da kritikuje na osnovu, ja sam pročitao, ovo je greška. Neopćenito ono suđuje bez da je ikad otvorio onaj Kur'an i Kerim. Kažem, nemamo dijela. A šetana je prišao, pošto živimo u takvom društvu, da kažem, tako okolišu, da je to katastrofa, kad ti si najbolji. Ima bi bilo Kajim, navodi kako šetan zavodi insana. Pa kada je prvo kad pokušao haram ući, ne može, mora mekru kakav da pokupi. Ne može, mora kakav mubah da uradi. Mora mubah kakav da uradi, nešto što nije ni dobro, ni lošo, ni zlo. Ne može, a može kakav mustahab da ostavi. Kakav farz da ostavi, farz zadnje, ono, da kada ono, da su vjerni drži zadnji rov koji on čuva. Pa lako, jedno po jedno, jedno po jedno. Mi smo u zadnjem rovu. Kod farzova, čubamo farzove. Mi smo mu stabe halali davno, povukli linije nazad. Tu je zadnji rov. I tu je, su linije probijene. Kad pogledaš na sabahu, kad pogledaš na nekim drugim namazima, vidiš da je tu da stanje kritično. Da su neke linije probijene. A naš problem je što mi, kad se o dženetu govori, mi odmah sebe o dženetu. Kad se o dženemu govori, nisam ja to. Koliko mi molimo Allaha da nas sačuva dženemske vatre? Koliko često na dan mi kažemo ovu dovu, Rabbena srifan nazabe džehennem.
gospodaru moj, sačuvan zehnemske vatre. Koliko puta? Malo. Zašto? Zašto mislimo da nećemo tu biti mi. Nećemo mi biti ženom. To je lijepo mišljenje Allahu, ali da imamo barem djela pomoću koji može čovjek da kaže, nadam se tome. Ali vidiš, djela nam krnjava, nikakva. Evo namaz. Sabah namaz traji 10 minuta. 600 sekundi. Koliko ti 600 sekundi mislimo u namazu, o namazu? Koliko mislimo? Allah kaže u suru, mi ovu suru učimo i radimo ono što sura upozorava u namazu. Allah kaže, fevailu lil musallin, teško se klanjačima, eledin salatihim sahun, koji su namazima odlutali. Mi odlutali, učimo tu suru automatski, ne kontamo uopšte. Odlutali, kaj, govorimo, teško se klanjačima, koji su, a on odlutao u tom momentu. To je apsurd apsurda. Naš poslanik sada kaže, čovjek obavi namaz, Allah od namaza upiše četvrtinu, polovinu, trećinu, četvrtinu, petinu, dok nije dok desetinu. Znači kada 600 sekundi, a upiše te 60. Ti su bio 60 sekundi, ti su 50 sekundi hodio po gradu, bio na poslu, bio, planirao sutra dan, šta će raditi, nisi bio ušto namazu ba. Koliko smo mi u namazu, kod Allah govori, kad eflehan minun, uspjeli su vjernici, prvo svojstvo, el-ledinehum fi salatihim haši'un, koji su svojim namazima bogobojazni. Prvo svojstvo. Uspjeli su vjernici. Mi se nadamo uspio. Ali gdje svojstva? Prvo svojstvo, u namazu svom bogobojazan. Znači, u namazu zna šta klanja, šta uči. Mnogi ljudi 20 godina klanja, ne zna Fatihe prevesti. Ne zna se Fatihe prevesti. Da kaže, Alhamdulillah, Rabbana, znaš to. Rahman, Rahim, znaš to. Uči. Bereketa radi. Ali bitno je da čovjek zna šta uči. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ inna adabaha kana gharama. Dova je priznanje roba svom gospodaru da je sve u njegovim rukama. Zato Allah voli kad ga mi dovimo. Allah kaže u 15. maja sure Fatir, ja juhen nasu entumul fukara'u ila Allah. O ljudi, vi ste fukara, ovisni o Allahu. Allah kaže, Wallahu huvel ganiju l'hamid, on je neovisan i hvaljen. Ti hvalio, ne hvalio, Allah je neovisan. Ne treba to hvalu. Ali ti si ovisan o Allah. Dova je priznanje nas, svom gospodaru naš, mi bez tebe ne možemo ništa. Ali ljudi kada, na primjer, zamisli insana koji ima platu ovdje u Švedskoj 3-4 eura. Dovi li on za opskrbu Allah? Kada Allah, dragi, opskrbi me? A imam ba. Snašao sam se ja. Onaj koji ima nešto, mi je dovimo za to. Onaj koji je zdrav, molim za zdravlje. Što je za zdravlje kad sam zdrav? Kad se razbolim. Da ću dovit. Onaj koji plaže ispita na fakultetu, redovno, on je dovi za pomoć na ispitima. Kad zaglavi neki ispit, ne može oboriti ga jedan put, dva put, dovi akiku kod je, kurban kod je, zove sadaku daje. Sam položi, to je to. Davno sam rekao, neki vjernici imaju odnos sa Allahom kao sa vatrogascima. Ma požar zove, nema požar ne zove. Pokazuje da nije ovisan. Allah voli kad je čovjek ovisan. Kad kaže svom gospodaru, imam, ali opet bez tebe sam ništa. Bez tebe sam ništa. Ja sam praška jedna obična. Ja sam niko ništa. Mi taj osjećaj moramo u sebi gajiti. Kad raste financijska neovisnost, kod insana raste neovisnost od Allaha subhanahu. Jedan alim kaže, draži mi je vjernik koji na pijaci radi od vjernika koji u firmi radi. Znate zašto? Zato kaže što veliki broj ljudi koji u firmi radi, kaže, firma opskrbljuje. Plata sigurna. Onaj koji ide, kaže, na posao na pijacu, ne zna se danas prodati. I svaki dan izlazi iz kuće, Allah, drago, opskrbi me. Podarim da ovo bude berečetli dan, da zaradim sebe, halal opskrbu. On se veže za Allaha. Bude šta ne bude, kriza, recesija, meni plata silazi. Ja sam siguran. Taj osjećaj je pogrešan. Jer nije firma tako te opskrbi. Nego Allah je tako te opskrbi. Zato se moramo naviknuti da dovimo Allaha za ono što imamo.
I to je ono što su nam poslanici nas podučili u Kur'anu kad su doveli Allaha za ono što imaju. Može li iko navesti primjer dove jednog poslanika koji dovi Allaha za nešto što ima? Ima dovi Allaha. Ne za ono što nema. Ono što ima. Ima kod sebe, a dovi Allaha da mu Allah podari to. Šta je dovio Sulejman alejhis selam? Ibrahim alejhis selam. Šta rekao Ibrahim alejhis selam? Tako je. Ibrahim alejhis selam. Ibrahim alejhis selam u suri Ibrahim u 35. 40. ajetu. Dva ajeta je suri Ibrahim. Dovi Allah i kaže, gospodaru moj, rabbi džnubni wa banija en na'bud al asnam. Gospodaru moj, udalji mene i moje potomke da robujemo kipovima. Jel ti misli da je Ibrahim sada robovao kipom u tom momentu? Nikad. Ali znao je koliko je to vrijedno djelo i koliko je to ibadet drag Allahu i koliko je opasno po čovjekovom imanu. Kaže Allah, dragi, zaštiti me. Mene i moje potomstvo. U 40. ajetu kaže rabbi dž'alni muqima salati, gospodaru moj učini mi od onih koji obavljaju namaz. Mi ćemo da Ibrahim nije obavljao namaz. Jeste obavljao namaz. Jeste obavljao namaz. Ali dovi Allaha da na tome ustraji. Zato Allah u 136. ajetu sure An-Nisa kaže ja ihol ladina amenu, aminu billahi wa rasulihi. O vjernici, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika. Znaš kako to zvuči? Sada kažem, zovem studenta. Kažem, studente, budi student. Ja sam student. Kad sam ga zvonuo riječima studente, znači da čuje student, znači da upisao fakultet. Ja kažem, budi student, upiši fakultet. Ja sam već upisao. E tako Allah kaže, o vjernici, vjerujte. Doziva i svojstvom vjernika koji zaslužuje to što vjeruju. I onda je kaže, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika. Kažem u fesiri, to jeste, ustrajete u imanu u Allaha i njegovog poslanika. Sad jeste vjernici, ustrajete u tome. Ti jeste studente, završi taj fakultet. Budi student do kraja. Gura do kraja. Tako ste Ibrahim alejhis selam, gospodar moj, učini me da odvoji ko bada namaz i moje potomstvo ko bada namaz. Znači imaju te stvari, a dovi Allaha da im podari te stvari, da umru na tom. Eto Jusuf alejhis selam, 101. ajet sura Jusuf kaže, rabbi tawaffani muslimen, gospodar moj, usmrti me kao muslimana. Jusuf alejhis selam, pas dovi, usmrti me kao muslimana. Pa ako poslanik i vjerovijestnik neće umrijeti kao musliman, ko će? Ko će umrijeti kao musliman? Ali moli Allaha da vam podari tu, to je čast. Da presariš svog svijeta. Jeste, vi ste vidjeli kako ljudi preseli? Dođu na džum, preseli. Nepripremljeni odu. Nepripremljeni. Ne zna kad će mu smrt doći. Zato insan treba da bude koliko toliko spreman za taj moment. I ova dova, kad čovjek dovi, treba da dovi za bitne stvari. Mi sam dobio za dunjalku. Vidim ova dova za ahiret, nije za dunjalku. Gospodar moj, sačuvaj za hrnjanske atreba, pusti dunjalku. Ma se, daj mi ovo, daj mi ono, daj da kupim stan, da kupim auto, da žeta završi školu, da budem zdrav, sve dunjalku. Ne možeš dove naj za ahiret. To što je prioritet tog čovjeka dunjalku. A prioritet ovog Allahovog roba, ahiret. Oni sad koji su otišli u Novom Zelandu s ovog svijeta. Samo mišljaš da njega sada briga što se događa na dunjalku. On mu bi volio, njega Allah počastio, ali da još više hajra uradi na ovom svijetu. Za ahiret. Ne za dunjalku. Mi većinom za dunjalku radimo za druge. A kada je ahiret pitan, radimo za sebe. To što ideš u firmu, radiš 12 sati. Što štediš, ne jedeš hranu koju hoćeš. Što ne oblačeš odjeću koju hoćeš. Što se brine, sve to je zbog djece i zbog ostali. Nije to zbog tebe. Ljudi presjele ostavi na računu 100-200 hiljada nekih para i tamo. Skupio. Kome? Djeci. Djeci. Da se vrati! Misliš da bi on, da djeci dao da se udijeluju sad ako da odeja odmah. Samo da to udijelim i... Allah, sam radio. Evo vam, trećina je, dosta vam je. Ali mi sve za dunjalog radimo. Da to je prioritet ovih ljudi. Kad čovjek ima cilj da radi za ahiret, onda se brine da njegova djela, njegova dova
I sve što radi, veže za onaj svijet. Vi živite u zemlji kao i mi, u Bosni nije velika razlika, u kojoj je materializam glavni. Sve se gleda ako spare, sve se gleda ako zemjetak. Čovjek nikad zadovoljan nije. Ko ima auto ovako, hoće bolje, ako ima stan, hoće kuću, ako ima kuću, hoće vikendicu, ima vikendicu, hoće da ima nešto za zim, hoće... Znači, ja sam to govorio u Zenici, kad sam upoznao nekog braća, 96. godine sam pritav u Zenicu došao. Nisam Zeničan inače, sam 96. godine pritav došao. I ovako sam upoznao braću, imao sam ovak godina, 18, 17 godina, bilo raja mi prijatelji, ono, s bureka na burek se vapa na ćevape, niko nema ni pameti ničega, ako lutal. Ko lutalica. I ovako smo biđali, da nam je da neko od nas, da mala da, ono, mi volimo vjeru svoju, ali nemamo para ba, mi imamo 10 maraka u džepu. Da neko ima para pa da pomogne Allah, vjeru mi, sad vidimo ljudi imaju para, ne da neko za islam. I Allah da, da izabere od nas ljude koji imaju sada i firme, i poslove, i biznise, i imaju para. Ali ne možemo Marku uzeti za islam. Ne možemo uzeti. On ima i stan, i kuću, i vikendicu, i namoru nekakvu kućicu, i nema, kaže, kupio sam sebi, kaže, onaj zimi kad idem na skijanje, da nekakve radijatore u onim cizmama kada se zagriju, da mi nisu hlade kako dođe. Ne znam, šta je to? Ja se to ne razumijem. Ne, sve za dunjaluka što li čuo ti i što nisi čuo, on sebe bezvijedio. Ja ne kažem da ti pomogneš projekat koji ja vodim, ne. Da je neki drugi hajr koji ti hoćeš, dober. O, mašallah, hajra od džamije pa dalje. Nema njega nigdje. Uvijek on ima nekakav žunjaločki cilj. Uvijek. Širi biznis, ulaže, investira. To je problem vjernika. Problem vjernika, teško se odreću od dunjaluka. Zato kažem, sad ćemo ovdje ako Bog da, treba da ova svojstva pokušamo da vidimo gdje smo mi. Da vidimo gdje smo mi. Da znamo tačno svoju lokaciju. Koliko vrijedimo, dok smo stigli i da na osnovu toga postupamo u životu. Da ne dozvoljno šetan da nas prevari. Da nas prevari. Da dođe da kaj ti si mašala, ti si dobar, ti si odličan, a ti u stvari si nemara, ne znaš da nemaš kod sebe nikakvih svojstva kojima Allah opisuje ljude koji će ako Bog da na onom svijetu uspjeti. Sad ćemo ovdje, inša Allah, subhanak, Allah, hamdika, šadu, la ilaha, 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 il